Prenosi se da je Musa alejhiselam u vremenu suše izašao sa svojim narodom da moli Allaha dželešanuhu za kišu i to ponovio tri puta. Međutim, kiša nije pala. Pa mu Allah dželešanuhu objavi: "O Musa, među vama ima onih koji prenose tuđe riječi i koji ogovaraju. Pa neću vam ispuniti dovu i neću vam podariti kišu dok se oni ne pokaju." Pa mu Musa reče: "Gospodaru, pokaži nam ih, da ih protjeramo od sebe, da ih protjeramo od nas." Pa kaže gospodar: "Zar da ja vama zabranjujem ogovaranje i prenošenje tuđih riječi, a da ja to činim?" Onda je Musa izašao pred svoj narod i rekao: "Pokajte se Allahu za ogovaranje i prenošenje tuđih riječi." Pa su se ljudi pokajali, a onda im je Allah primio dovu i spustio kišu.